Imamo treće pitanje od jednog brata koji ima određene šubhe, ali evo, odlučili smo da mu kratko, ako Bog, da odgovorimo u pogledu, kaže u Kur'anu, nalazimo da je Iblis odbio seždu Ademu i da je istjeran iz dženeta. I stoji da, kada je istjeran, da kaže ja ću ih zavoditi do dana njihovog ponovog oživljenja. Kako je Iblis koji je istjeran iz dženeta zavodio u dženetu Adema i Havu? Braćo moja draga i cijene sestre, ciljano želim da odgovorim na ovo pitanje. Prva stvar, stvari ahireta, stvari gajba, ne možemo mi mjeriti dunjalučkim parametrima. Može se desiti, čovjeka nakon njegove smrti, nakon 15-20 dana otkopaju i mi vidimo njegovo tijelo, a u hadisima Božijeg poslanika znamo da od samog zakopavanja počinje kaburski život. Pa će neko kazati, kako to poslanik Ali Seratu Sram kaže kaburski život, mi otkopali čovjeka, nema ništa. Pa se stvari ahireta, zapamtite, ne mjeri parametrima dunjaluka. Ako Allah Đeršanu kaže, istjerao je Iblisa iz dženneta, pa je on došaptavao Ademu alihi salatu wasalam njegovoj supruzi, a oni u džennetu, pa oni počinili grije, samo mi to tako prihvatimo. Da je bilo potrebi, uzvišeni Allah tebarek ve taala bi nama pojasnio i kazao na koji način je Iblis zaveo Adema alihi salatu wasalam njegovu suprugu. Znači, osnova je, to je govor uzvišenog Allaha, apsolutna istina. To je s jedne strane. Vjerujemo u sve što stoji u Kur'anu, makar određene stvari i ne mogli dokučiti, jer je to govor uzvišenog Allaha. Ali evo i, hajde da kažemo, neko racionalno pojašnjenje. Kao što imamo ajete u kojima stoji da će stanovnici dženeta i stanovnici džehennema se međusobno dozivati. Pa jedni druge čuju, iako nisu na istom mjestu. Pa znači, imamo dokaz u Kur'anu da se stanovnici dženeta i stanovnici džehennema dozivaju i jedni druge čuju. Pa zašto ne može Adem alihi salatu wasalam, njegova supruga, čuti glas Iblisov izvan dženneta, oni unutar dženneta. To je jedna stvar. Imamo drugu stvar, zašto Iblis se ne može primakijeti blizu dženneta i došaptavati, dozivati Adema alihi salatu wasalam i nagovarati ga na grijeh. Postoje neke druge, znači, predaje koji se pripisivaju Israilijatima, za kojima nemamo potrebe da je Iblis ušao u jednu veliku zmiju i u njoj, sa njom je ušao zajedno u džennet, gdje se primakao Ademu alejhi salatu vesselam i pozvao ga na grijeh. Nemamo potrebe za tim. Znači, uopšte nije teško shvatiti da Adem alejhi salatu vesselam može da bude u džennetu, on i njegova supruga, da ih Iblis, koji nije u džennetu, izvan dženneta, doziva i da ih to došaptava. Tako da, znači, uopšte nema nikakve kolizije i kontradiktornosti, ali bez obzira, islamski učenjaci su o tome u knjigama tefsira prije 1300 i 1200 i 1100 godina govorili, nije to neko pitanje savremenog tipa pa da na njega nemamo odgovora. Ali uzmite sebi glavno pravilo, učim Kur'an, a prije toga znam da je to sve apsolutna istina i sve prihvatam. A za sve nejasnoće imamo, hvala uzvišenom Allahu tebarek ve teala, odgovore.